Silni! To nika pravesti zbog tog vozila. Sivim Fiat, liko da je to. Silni! Pomiri svoje vozilo. Liko da je to Split, ST, 417. Evo, neka pomiri. Iko! Dobro, neka pomiri svoje vozilo. Iko! Ivica! Malo bogat. Bliže, ajde. Ajde, bliže, Biku. Ha, Silni! Dobri ga! Ajde, Silni, nosi ga! Hey, Silni! Hey, Silni! Oba Silni! Oba Silni! Oba Silni! Oba Silni! Oba Silni! Proči pike sa prikolicom, molim vlasnika, sivog Fiat Berlinga, neko pomeri svoje vozilo.